Jel to Nosoro Kapidžić? Pa gdje si Nosoroža legendo, šta ima? Jesi vidio one trojke što izda Bošnjake, moj Nosoroža? Ma ja šta su nego gori od Fikreta Abdića, 100 puta su gori od njega. Aha, ma sve će oni izdat, čovječe. Ako ovako nastave, oni će izdati ko je ubio Rahmetli Izzeta Nanića. 100%, banda je to, ja to kažem. Izdat će bola oni ko je ubio Rahmetli Dženana Memića. Sve će oni izdat samo za fotelju. Ja sam čuo čak da hoće da izdaju onu poziciju direktora OSE, što je kako se zove, što je kupio fakultet u Tuzli. Osmica, eto, i to hoće da izdaju. Pa hoće da izdaju i stolicu od one na kliničkom što je kupila diplomu. I to hoće da izdaju. Đubrad. Pa kažu izdaće i direktorske pozicije ovog direktora Telekoma, pa direktora elektroprivrede. Ma sve izdadoše. Katastrofa. Ne daj Bože, samo da Perića nam izdaju. Kuku nama, ako nam njega izdaju, gotovo. Ma nema, onda bi ponovili ove proces Memić, pa onaj respiratore, pa slučaj Osmica, pa ne bi ti nijedan ugledni Bošnjak bio na slobodi. Nego gledajte da to spriječite ako i kako. Možete, moj Nosorože. Nesta Bošnjaka, nesta.